Još 50 nešto dana ostalo je do početka ljetnih olimpijskih igara u Tokiju, koje su odgođene prošle godine zbog pandemije. Posljednjih dana posebno rastu tenzije i pritisci na gradsku upravu Tokija da odgodi olimpijske igre ponovo, kao što je to bilo slučaj 2020. i to naravno i dalje zbog pandemije. Gdje je Bosna i Hercegovina u svemu tome? Kakve su informacije? Šta rade BH olimpijci? Koliko ih uopšte imamo, budući da su mjesec za mjesecom se širi ovaj bosansko-hercegovački olimpijski tim? O tome govorimo u narednim minutama. Moj gost je gospodin Branislav Crnogorac, član izvršnog odbora Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Imamo li zvanične informacije, hoće li ljetne olimpijske igre biti održane? Pa moja informacija jučer iz našeg Olimpijskog komiteta, gdje smo imali izvršni odbor, je da će zasigurno biti održane. Bez obzira na sve te pritiske, evo i vi ste rekli, o čemu se radi, pišu se razne peticije i tako dalje, ali olimpijske igre će biti održane. Pretpostavljam da je to ono informacija iz prve ruke, jer naš olimpijski komitet ima stalnu konekciju sa Međunarodnim olimpijskim komitetom, tako da ima sve informacije te vrste. Dakle, zvančno je potvrđeno da će biti igre? Da. Neki protekli dana pratili ste ove pritiske na Tokio, još je kod njih neka vrsta lockdowna. Dakle, pandemija je u jeku. Čini se da su kod nas mjere malo bolje nego tamo. Pa da, kod njih je to ono uzelo veliki zamah i tako da građani pišu te peticije protiv olimpijskih igara da se ne odgode, ali evo kažem da one neće biti odgođene. Je li Bosna i Hercegovina, naš tim, dobio već neke možda uslove pod kojim će se sve održavati? Znamo li prilike kako će izgledati ta olimpijada? Neće biti naravno kao što je to bilo ranije. Pa normalno, bit će održane u stroge epidemiološke mjere. Tako da će zasigurno neće to biti olimpijske igre gdje će se moći puno uživati, nego će se odraditi onaj osnovni zadatak, dakle nastup i odmah povratak. Ništa publika, interakcija s publikom. Jeste, pa ranije su timovi ostajali uglavnom, znači, od početka olimpijskih igara do kraja, međutim, sada nakon završetka određene sportske discipline, sportisti se odmah vraćaju, treneri i tako dalje. A ono, mislim i da neće biti posebno zabavno, interesantno i ostati pod ovim pritiskom koji tamo vlada. Kako vi to vidite? Hoće li taj sportski duh biti narušen bez publike, bez možda druženja, bez one neke sportske slobode? Pa naravno da neće imati onu dušu olimpijskih igara na način na koji smo mi to navikli, ali kažem, sportisti su se marljivo pripremali jedan olimpijski ciklus i normalno da jedva čekaju da nastupe i da pokažu sve što oni mogu. A ono, taj zabavni život posle tih i tako dalje, vjerovatno neće biti na onaj način na koji su to sportisti navikli na olimpijskim igrama, u olimpijskom selu i oko olimpijskog sela. Šta mislite, može li to utjecati možda i na rezultate? Ili je dovoljna samo neka sportska forma? Pa naravno da može. Naravno da može. Sve zavisi od mentalnog treninga pojedinih sportista, ali u suštini mislim da su sportisti fokusirani na rezultat i da će oni dati sve najbolje od sebe. Kad govorimo o uslovima, onaj trenutno najvažniji svjetski uslov definitivno je vakcina. Je li vakcinisan naš tim, treneri i takmičari? Olimpijski komitet je obezbijedio i naš tim je vakcinisan. Oni su dobili Pfizer vakcine, tako da ide sad revakcinacija našeg olimpijskog tima za nekih 10 dana, a uglavnom taj dio će biti završen. Bilo je negdje bojazni da možda neće biti ovi glavni naši sportisti u toj prioritetnoj grupi, ali evo izgleda da je sve na kraju bilo dobro uz pomoć naravno olimpijskog komiteta. Pa moguće da je bilo, ali ja nikad nisam sumnjao da će vam biti to završiti na vrijeme. Protekli mjeseci naš BH olimpijski tim se sve više nekako širio. Dobili smo nove neke ljude za koji možda prvi put bosansko-hercegovačka javnost čuje. Koliko zvančno imamo BH olimpijaca? Imamo 5 olimpijskih normi i ja vjerujem da će se one proširiti. Znači, dobre izglede imaju bokseri jer oni još imaju taj kvalifikacijski turnir i jednako tako karataši.
a ovih pet sportista je sad evidentno, oni imaju olimpijske norme, Tuka Pezer, Husić, Larisa Cerić i ova Pudar. Ja. Dakle, imamo još takmičenja do olimpijade, možda dobijemo još olimpijaca, još norme. A o tome govorim. Znači, kvalifikacijski turnir za olimpijske igre imaju bokseri i karataši. Ja. I vjerujem, s obzirom da postoje te basic norme, znači bazični sportovi imaju pravo čak i kad nemaju normu da imaju predstavnike, jer to je privilegija tih bazičnih sportova i vjerujemo, s obzirom da Pudar ima, Lana Pudar ima olimpijsku normu, vi ste vjerovatno to pratili, ali najvjerovatnije postoji šansa da i dobijemo i muškarca, plivača koji će nas predstaviti na olimpijskim igrama. Za ovaj naš olimpijski tim je karakteristično da je on možda čak i nešto manji od prethodnih godina, ali zasigurno je neuporedivo kvalitetniji. Jer ako sad analiziramo pet sportista koji će nas predstavljati, svaki od tih sportista ima stvarno određene šanse da osvoji jednu od medalja. Jer temeljem njihovih rezultata mi to zaključujemo. Ako analiziramo šta je proteklih godina napravio Tuka, šta je napravio Pezer, Larisa Cerić i evo sad u zadnje vrijeme Husić i Pudar, onda zasigurno nije teško procijeniti da bi ovoga puta se mogli vratiti sa olimpijskih igara sa olimpijskom medaljom koju već evo, dugo iščekujemo. Dakle, Amel Tuka definitivno je tu među nekim starim iskustvima olimpijcima koji će podijeliti sa ovim mlađim neko svoje iskustvo prije svega. Pa jeste. Amel Tuka, Larisa Cerić i ovi mlađi. Tako da ja vjerujem da ovaj put se možemo vratiti sa olimpijskom medaljom, ali ponovo kažem, temeljem svega onoga što su naši sportisti napravili. Evo, Amel Tuka je nedavno proglašen najboljim atletičarem Evrope u svojoj disciplini 800 metara. Kad govorimo o timu Larise Cerić, budući da ste njen trener, kakvo je tamo stanje, kakva je atmosfera, kako teku pripreme Larise? Pa imali smo taj veliki problem, ta vrlo ozbiljna povreda, koja se desila u Dohi na Grand Prixu, gdje je ona, nažalost, zadobila kontuziju čak 4 rebra. I oporavak je dugo trajao i evo ona sad marljivo radi, trenira i ima nastup već za nekih 10 dana. U Budimpešti će se održati svjetsko prvenstvo i to će biti jedna velika provjera za sve nas, koliko ona može i u kakvoj se formi trenutno nalazi. Da nije bilo ove povrede, ono bilo bi izvjesno da će njen nastup sigurno ostati zabilježen i da je imala u istinu jako dobre šanse za dobar plasman, ali mi ne gubimo nadu jer ona je jako iskusna. Svi ti rezultati koje ona napravila nas hrabre da razmišljamo da ona može napraviti dobar rezultat na olimpijskim igrama. Tako je, vjerujem u nju i kao što smo uvijek navikli od nje neki dobar rezultat. Ta takmičenja u Dohi koju ste spomenuli je negdje neko prvo takmičenje nakon one godine pandemije, godine pauze. Kako je sve to izgledalo tada? Koja je psihološki utjecaj pandemije na sportiste? Koliko im je bilo važno i da ostanu u formi? Je li se ta forma možda negdje izgubila? Ili je definitivno ono mentalno uvijek u prednosti? Pa sigurno se izgubila i ona nije bila na nivou, na potrebitom nivou i zasigurno svi sportisti su teško preživljavali sve ono što je zadesilo cijeli svijet. Jednostavno radilo se u jednoj posebnoj atmosferi, atmosferi psihoze, straha. Jednostavno niko, pa i ni sportisti se nisu mogli opustiti u tim uslovima. Kako ih savjetujete u tim momentima? Pa vidite nešto, zasigurno taj mentalni trening je najjači, ali do njega je najteže i doći. Ja jednostavno njih savjetujem u smislu da ne obraćaju suviše pažnju i da
Evo, između ostalog, nemojte gledati puno medije, nemojte puno puno slušati negativne šta informacije. Mediji govore, jer to je u istinu jedan stres, jedan veliki pritisak na sve nas. Znači, opuštanje jest, i trening. Jest, samo opuštanje i trening, i to ono što se kaže, ako smo radili dva puta, idemo tri treninga dnevno. Koliko nedostaje publika u svem tome? Posebno na takmičenja? Pa takmičenja kao da nemaju duše bez publike, i publika je uvijek nama stimulans. Ali, naravno, što više publike, sportista je više motiviran, ali kažem, navikavamo se i na ove uvjete rada bez publike. Evo i ovdje imali smo na domaćem terenu određena takmičenja bez publike, malo onako kamerna atmosfera, ali Bože moj. Biće rezultata, vjerujem. Hvala vam lijepo što ste bili gosti Sunčanog jutra i što ste govorili naše gledalce, i bit ćemo sretni da vas ispratimo na taj put za Tokiju uskoro. Pa jeste, nama je svima skupa je puno lakše, jer imamo veliku podršku Olimpijskog komiteta, pa evo i Ministarstvo kulture i sporta kantona je obećalo određena znatna sredstva za podršku našim olimpijcima i tako dalje. Dakle, mi stvarno činimo sve da naši sportisti budu što spremni i da, evo kažem, pokušamo donijeti tu prvu olimpijsku medalju za Bosnu i Hercegovinu. Što je bilo i tekako poželjno i pozitivno u ovim vremenima. Hvala vam puno još jednom što ste bili s nama. Hvala i vam.